Šasija upravljanja s 4 kotača, 4 control, upravlja stupnjem okretanja stražnjih kotača. Renault je jedini proizvođač koji nudi sustav poput navedenog na svojim modelima crossover. Na cesti preciznost, upravljanje i stabilnost povećavaju vašu udobnost kod naizmjeničnog sretanja u zavoju. U gradu, šasija 4 control pruža neusporedivo bolje upravljanje pri niskim brzinama i vrhunski radijus okretanja u svojoj kategoriji.